Sa novom godinom došle su nam i nove snježne padavine koje su širom naše zemlje stvorile dosta problema, naročito u saobraćaju, što je rezultiralo i velikim brojem saobraćajnih nezgoda u protekla dva dana. Zbog toga je i danas saobraćanje na većini puteva u Bosni bilo otežano, a na pojedinim planinskim prevojima zbog zaleđenih cesta teretna vozila su isključena iz saobraćaja. Visina snježnog prekrivača ovoga jutra na Bjelašnici iznosila je 84 cm, u Han Pijesku 51, na Sokocu 20. Sarajevo je bilo prekriveno sa 15 cm snijega, Zenica 14, a Tuzla sa 9. No i manje količine snijega na našem kantonu na zaleđenim cestama predstavljaju velike probleme vozačima. Kada su u pitanju putevi na našoj općini iz javnog preduzeća Rad Lukavac, dobili smo informaciju da su svi putevi prohodni u funkciji i da je zimska služba i dalje operativna i prati situaciju na terenu. Zimska služba izvršava planom zacrtane zadatke. Svi putni pravci koji su u nadležnosti javnog preduzeća Rad Lukavac u prohodni. Ekipa zimske službe javnog preduzeća Rad Lukavac je na terenu od večernjih sati. Na stanju su dovoljne količine posebnog materijala, soli, rizli, kao i tečnosti za topljenje leda, a koja topi led i do minus 30 stepeni. Prioritetni pravci su definisani programom higijene grada od strane općinskog vijeća, a misli se na putne pravce održavanja autobuskih linija. Prema prognozama i u narednim danima očekuju nas snježne padavine, ali manjeg intenziteta. Iz javnog preduzeća Rad Lukavac još jednom su upozorili građane na propise vezane za održavanje javnih površina u zimskim uslovima i zabranama koje iz istih proizilaze. Odlukom o komunalnom redu članom 135 zabranjeno je iznošenje i gomilanje snijega iz dvorišta, bašta i drugih slobodnih površina na ulice i trotoare, bacanje snijega na saobraćajnicu, zatvaranjem snijegom i ledom slivnika i šahtova. Lice koje ošteti površine i objekte i nasade na površinama dužno je da ih dovede u prvobitno stanje. Novogodišnji praznici u radu ovog preduzeća prošli su mirno bez većih problema, osim kada je u pitanju vodosnabdijevanje, gdje je jučer jedan dio grada ostao bez vode. Kvarovi su brzo otklonjeni te je uspostavljena redovna isporuka vode. Zbog snijega i nepristupačnosti pojedinim visinskim zonama povremeno se javljaju i problemi u odvozu smeća. Odvoz smeća se danas odvija po ustaljenom rasporedu, a u visinskim zonama otežano zbog nemogućnosti prilaza sabernog vozila mjestima gdje se odlaže smeće. U danima praznika odvoz smeća se odvijao po ustaljenom rasporedu, isporuka i distribucija toplotne energije uredna, a manjih kvarova je bilo na vodovodnoj mreži u ulici Septembarskoj, jer je jučer došlo do prekida u snadbijevanju vodom u ulicima Kralja Tvrtka, Branka Čopića, 25. novembra, Patriotske lige, Patriotskog fronta, Kulina Bana, Školska, Skendera Kulenovića i Vase Pelagića. Dežurna ekipa je odmah izašla na teren i sanirala kvar. Već od naredne sedmice meteorolozi najavljuju povoljnije vremenske uslove koji ne bi trebali stvarati veće probleme. Tako bi od 7. do 14. januara prema raspoloživim prognostičarskim materijalima mogli očekivati stabilnije vrijeme sa povremenim sunčanim intervalima. Tek nešto više oblačnosti bit će u centralnim i istočnim područjima. Jutra će i dalje biti hladna sa minusima u Bosni, dok će dnevne temperature ići od 0 do 7, na jugu i do 10 stepeni.